U organizaciji Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Zlatna kap u sali Ustanove za kulturu u Sjenici organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi u čast preminulog člana Udruženja Ratka Tripkovića i doktorke Vere Divac. Akcija je realizovana u saradnji sa službom za transfuziju krvi iz Užica. Evo, upravo smo obavili davanje krvi. Povod je naš preminuli sugrađanin Ratko Tripković. Udruženje Zlatna kap u Sjenici redovno se sjeća svojih bivših davalaca i ove prilike da se zahvalimo preminulom Ratku i vidimo i sami da se odazvao veliki broj sugrađana, što im se u svoje ime i u ime organizacije Zlatna kap zahvaljujem. Pa nama je ovo prva akcija u ovoj godini, znači 2024. Ja bih samo da ostanem zadovoljan sa prošlom godinom, a ova da nam ne popusti prošlom, da bude isto kao i prošla godina. Naši davaoci inače su jedni humani ljudi, jedni ljudi koji shvate situaciju da treba pomoći našim sugrađanima koji su na lečenju u raznim bolnicama u širom Srbije. Tako da uvijek se odazovu, dođu, prijavaju sami kao što možete da vidite. Akcija izuzetno lepo protiče. Tu su ljudi, mi smo uz njih. Uglavnom našim građanima izlazimo u susret. To opet, evo danas ću da im ponovim, da sigurno oni nemaju nijedan problem. Bilo šta da im zatreba, samo na vreme treba da se obrate. Mi ćemo izaći u susret i tako da ćemo pomoći ljudima da što lakše prevaziđu problem koji imaju. Danas je održana akcija dobrovoljnog davanja krvi u Sjenici. Odziv davaoca je veoma dobar. U službi za transfuziju krvi nedostaju nam negativne krvne grupe, dok što se tiče pozitivnih krvnih grupa raspolažemo optimalnim količinama. Ovom prilikom bih zamolila sve građane koji su u mogućnosti da odvoje 10 minuta i spasu nekome život.